Nakon više godina Šamac će ponovo imati svoje preduzeće koje će se baviti poslovima komunalne djelatnosti s obzirom na to da je taj posao do sada obavljalo akcionarsko društvo Komunalac iz Modriče. Od 1. aprila čišćenje javnih površina u naseljenim mjestima, održavanje, uređivanje i opremanje javnih zelenih i rekreacionih površina, izbrinjavanje otpada i stambenih i poslovnih prostora vršit će javno preduzeće Slobodna zona, čiji je osnivač opština Šamac. Inicijativu su dali građani udruženja, što je uticalo da se ovakva odluka nađe pred odbornicima i da je jednoglasno usvojena. Ovim ne želim da kažem da trenutno preduzeće iz Modriče koje radi komunalne djelatnosti radi loše, ali samo evo to je bila ideja i želja, kao što sam već rekao, veliki broj građana da mi imamo svoje komunalno preduzeće. Jedan od razloga za ovakvu odluku je i to što javna komunalna preduzeća za razliku od privatnih mogu konkurisati na pozive raznih organizacija koje daju nepovratna novčana sredstva za projekte koje se tiču uređenja i zaštite životne sredine. Tako da i samom idejom osnivanja javnog komunalnog preduzeća ulazimo u područje da možemo učestvovati pri javnim pozivima, aplicirati i sigurno nivo održavanja komunalnih poslova na području opštine Šamac da dignemo još na viši nivo. Mi imamo primjer da u određenim opštinama koje imaju svoja komunalna preduzeća su međunarodna zajednica i iz raznih fondova finansirano nabavljanje novih vozila, kontejnera. Elaborat o procjeni ugroženosti od elementarnih nepogoda i drugih nesreća na području opštine Šamac, koji je izradio stručni tim uz podršku međunarodnih organizacija, danas je također podržala lokalna skupština. Izvršena je identifikacija i analiza rizika i utvrđene su mjere zaštite od poplava, požara, zemljotresa, a sve u cilju zaštite ljudi i materijalnih dobara. Sistem koordinacije između svih javnih službi, kada je u pitanju opština Šamac, javnih ustanova, preduzeća, opštinskog menadžmenta, viši nivoa struktura vlasti, civilne zaštite, vlade Republike Srpske, krovnih ministarstava i tako dalje, je nešto što je sadržano u ovom elaboratu procjene rizika. Naravno, dali smo najveći akcenat na samo najavljivanje, uzbunjivanje kao jedan od elementarnih preduslova. Između ostalog, usvojene su i informacije o radu opštinskih inspektora i komunalne policije u prošloj godini, prijedlog programa obavljanja i finansiranja zajedničke komunalne potrošnje u tekućoj godini i prijedlog programa i kalendara kulturnih aktivnosti.